Sportski savez opštine Žitište. Svetski dan životne sredine je dan koji se obeležava u celom svetu svakog 5. juna kroz razne aktivnosti i kampanje sa ciljem da se skrene pažnja javnosti na brojne ekološke probleme i potrebu za očuvanjem životne sredine. Kako u svetu, tako i u opštini Žitište, obeležen dan životne sredine. Sportski savez opštine Žitište već 15 godina za redom organizuje manifestaciju pod nazivom Festival cveća i sporta. U celoj Srbiji se na ovaj dan pokreću brojne aktivnosti u kojima je uključena javnost, a koje propagiraju odgovorni odnos prema okruženju. Pre početka manifestacije, koja je održana 5. juna u fiskulturnoj sali osnovne škole Sveti Sava i Žitišta, najmlađi i najslađi školarci prošetali su trgom u Žitištu sa svojim vaspitačicama i učiteljicama, promovišući slogan Kulturni i fini, brinu o okolini. Ove godine svoj doprinos ovoj akciji prvo su dali naši najmlađi sportski drugari. Pripremna grupa predškolske ustanove Desanka Maksimović iz Žitišta sa tačkom Zulu pesme Šaka Zulu. U punoj fiskulturnoj sali, baka, deka, mama, tata, koji su došli da gledaju svoje mališane, predstavili su nam se i osnovci iz Ranog Topolovca. Prvo su nam recitovale Tara Pavlović i Jana Mihajlović, zatim su nam mališani iz Topolovca izveli plesnu tačku, ala je lep ovaj svet. Recitacijom Ane Meng, učenice drugog razreda, predstavila nam se i osnovna škola Sveti Sava i Žitište. Zatim njene drugarice, plesnom tačkom, Vesele stolice. Učenici osnovne škole Đorđe Kožbuk iz Torka predstavili su se ritmičkom tačkom Jednog dana rešio moj tata. Na kraju manifestacije i osnovna škola Đura Jakšić iz Banatskog dvora. Ritmička tačka, Zdravica. Nakon predstavljanja škola usledilo je takmičenje, male olimpijske igre. Najuspešniji u svojim razredima, u nižim odeljenjima, po jedan dečak i jedna devojčica, takmičili su se za epitet najboljih. Svi učenici veoma uspešno su savladali poligone, a najbržim i najspretnijim priznanja je uručio stručni saradnik u Sportskom savezu opštine Žitište, Vignjević Nenad.
Najbrži su bili devojčice prvi razred, Anđela Martinović, osnovna škola Sveti Sava Žitište, drugo mjesto, Lana Rapajić, osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor, treće mjesto, Tara Pavlović, osnovna škola Aleksa Šantić, Ravni Topolovac. Dečaci, prvo mjesto, Aleksa Domazet, osnovna škola Aleksa Šantić, Ravni Topolovac. Drugo mjesto, Adrian Čikoš, osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor. Treće mjesto, Andrija Zlatić, osnovna škola Sveti Sava Žitište. Drugi razred, devojčice. Prvo mjesto, Sandra Popović, osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor. Drugo mjesto, Ana Meng, osnovna škola Sveti Sava Žitište. Treće mjesto, Katarina Janku, osnovna škola Đorđe Kožbuk, Torak. Dečaci, prvo mjesto, Luka Šolaja, osnovna škola Sveti Sava Žitište. Drugo mjesto, Matija Novaković, osnovna škola Aleksa Šantić, Ravni Topolovac. I treće mjesto, Strahinja Tribunović, osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor. Treći razred, devojčice. Prvo mjesto, Jelena Anović, osnovna škola Đorđe Kožbuk, Torak. Drugo mjesto, Miona Karan, osnovna škola Sveti Sava Žitište. Treće mjesto, Stefanija Čikoš, osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor. Dečaci, prvo mjesto, Mate Palinkaš, osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor. Drugo mjesto, Mihajlo Domazet, osnovna škola Aleksa Šantić, Ravni Topolovac. I treće mjesto, David Trivunović, osnovna škola Sveti Sava Žitište. Četvrti razred, devojčice. Prvo mjesto, Anja Pavlović, osnovna škola Aleksa Šantić, Ravni Topolovac. Drugo mjesto, Milica Đurđević, osnovna škola Sveti Sava Žitište. Treće mjesto, Andreja Možik, osnovna škola Đorđe Kožbuk, Torak. Dečaci, prvo mjesto, Strahinja Zlatić, osnovna škola Sveti Sava Žitište. Drugo mjesto, Aleksa Kuzman, osnovna škola Aleksa Šantić, Ravni Topolovac. I treće mjesto, Daniel Stan, osnovna škola Đorđe Kožbuk, Torek. Kulturni i fini brinu o okolini.